Institut Tamiž je organizovao još jednu u nizu manifestaciju Dan polja, gdje je u vidu prezentacije bilo reči o pšenici, jačmu i njihovim sortama, kao i o zaštiti bilja. Ovo je Dan polja koji mi redovno dugi niz godina održavamo, a posvećen je strninama, to je pšenici, ječmu pre svega, a istovremeno pričamo nešto malo i o primenjenim pesticidima, hibridima, odnosno herbicidima i fungicidima. Ovo je uobičajeni način prenošenja znanja na poljoprivredne proizvođače iz okruženja. Mi to radimo dugi niz godina, a cilj je da naši poljoprivredni proizvođači dobiju sliku šta mi to sve ove godine radimo, šta smo radili, na koji način i šta je to što mi radimo bolje od njih, šta mogu da uzmu od nas, a šta je to što možda oni rade bolje od nas. U svakom slučaju, cilj je da naši poljoprivredni proizvođači dođu do neophodnih znanja koje su im izuzetno značajna kako bi imali uspešnu proizvodnju, jeftinu, visoke prinose sa velikom brigom o okruženju, odnosno o prirodi u kojoj živimo. Direktor Instituta Tamiš Nikola Škrbić navodi da pored predavanja predstavile su se i brojne kompanije. Kompanije koje su se predstavile su saradnici, naši saradnici na izvođenju ovih ogleda. Naime, ove kompanije prodaju pesticide, odnosno semena poljoprivrednim proizvođačima, a kod nas rade oglede i to po takvim uslovima da mi rezultate ogleda objavljujemo javno. Rezultati ogleda su takvi da bivaju objavljeni preko interneta ili odštampani u takozvanim rezultatima ogleda za prethodnu godinu, tako da poljoprivredni proizvođači mogu vidjeti kakve smo mi rezultate u našim uslovima ostvarili sa materijalima firmi, odnosno kompanija koje su predstavljene. Vidite da tu ima velikih multinacionalnih kompanija iz sveta, ima i domaćih kompanija, svi imaju iste uslove, ogledi se izvode po naučno priznatim metodama, nema niko prednosti, tako da su naši rezultati izuzetno vredni i to je valjda najvrednije što pored ljudi normalno, što naš institut, to je Poljoprivredna savjetodavna služba, ima kao svoje vlasništvo. Predavanju je prisustvovao veliki broj poljoprivrednih proizvođača, među kojima su bili i poljoprivrednici iz opštine Kovačica, a za naš program je govorio o samoj manifestaciji predsjednik Udruženja poljoprivrednika Kovačičanija iz Kovačice, Jano Hriješik, koji je istakao da je velika šteta što zbog vremenskih nepogoda nije bilo moguće otići i na ogledno polje. Nisam nešto zadovoljan zato što nisam vidio na licu mjesta pšenice kako izgledaju, jer zbog toga i najviše dolazimo da vidimo kako pšenica koja je kako ponela, kako je izrasla, kako je primila veštačko đubrivo da bude, znači i da ne legne i da što manje potrošimo, a što lepše da izgleda. Svi radimo poljoprivredu ne iz ljubavi, nego da nešto zaradimo. Tako, ovo su prilike gdje se to može pogledati i vidjeti razlike u pšenicama, u đubrenju, u sortama, tako da to smo htjeli da vidimo, ali mislim da ćemo otići privatno ovako da vidimo kad bude lepo vreme, dok je još zelena pšenica, da vidimo razlike.